Cilj projekta je da se stvore uslovi za unapređenje saradnje između javnog i civilnog sektora, odnosno lokalne samouprave, javnih institucija i preduzeća u Vračaru i organizacije civilnog društva, pre svega sa Vračara, ali i šire. U našoj dosadašnjoj saradnji sa gradskom opštinom Vračar videli smo da postoji poprilično velika spremnost menadžmenta opštine da ide u tom pravcu, ali analizom postojeće situacije koje smo radili kroz projekat, videli smo da postoji puno prostora za poboljšanje te saradnje. Ne može saradnja samo da svede na finansiranje projekata i sredstava koje su uvek oskudne i nedovoljne, nego da postoji prostor za sistemsku nadogradnju odnose u normativnom i finansijskom smislu i da na kraju gradska opština Vračar i organizacije civilnog društva ne doživljaju jedne druge sa pozicije više ili niže, već da praktično budu partneri u saradnji, a razvojni projekti koji su jedna od tema projekta je praktično pravo mesto gde se to partnerstvo uspostavlja i nadograđuje.